A mi ćemo još malo ostati u Bosanskom kulturnom centru. Za vikend je bilo vrlo živo i jedan sjajan koncert je održan u organizaciji i u koprodukciji Agencije Zeus i Bosanskog kulturnog centra. Nakon petogodišnje pauze u Tuzli je pred velikim brojem posjetitelja, i to samo onih sretnika koji su imali svoju ulaznicu, nastupila Aleksandra Radović. Dvosatni muzički događaj nikoga nije ostavio ravnodušnim. Osmijesi su bili na licima nakon koncerta i izvođača i onih koji su bili u publici. U nastavku dnevnog magazina pogledat ćemo kako je bilo na koncertu Aleksandre Radović. Osjećam posebnu odgovornost kad pjevam u Tuzli, kazala je na početku subotnjeg koncerta u Bosanskom kulturnom centru pop diva Aleksandra Radović. Dvosatno druženje s publikom počelo je pjesmom Čuvaj moje srce, nakon kojeg su se jedan za drugim nizali brojni Aleksandrini hitovi. Prepuna dvorana Bosanskog kulturnog centra odzvanjala je horskim pjevanjem Aleksandre i njenih brojnih fanova, koji su na tuzlanski koncert stigli iz nekoliko država regiona. Pa ne znam, ja se nikad ne spremam specijalno za ove govore i nisam ni znala da će biti neka govorancija, ali eto, ja da pozdravim sve vas koji ste došli, da se zahvalim, naravno svim ljudima koji sede sa mnom ovdje, koji su i pomogli i omogućili da se večeras ovaj koncert desi. Radujem se nastupu u Tuzli posle evo skoro 5 godina, rekli su mi juče kad sam radila intervju, kažu pa evo posle 5 godina što imate tržni čekaj, stanite, koji 5 godina je moguće da je prošlo, ali eto vidite da je prošlo. Radujem se uvek nastupima ovdje zato što je publika sjajna. I to ne kažem samo da bih rekla da je publika sjajna, nego je zaista publika sjajna i uvek se čovjek, koji kogod sebe da, dobije 10 puta više, i zato se, ne samo ja, nego i mislim i veliki broj mojih kolega raduje kada nastupa u Bosni i Hercegovini, jer je publika stvarno puna topline i zna da vrati ono što umetnik da 10-struko. Popularna Novosađanka u Tuzlu se vratila nakon petogodišnje pauze, poklanjajući publici stare hitove, ali i neke od novih pjesama koje već nekoliko mjeseci najavljuju novi album. S tobom zauvek i Mali peh publika je zavoljela na prvo slušanje i s nestrpljenjem očekuju Aleksandrino novo studijsko izdanje. Najvatreniji poklonici Aleksandrine muzike na tuzlanski su koncert stigli iz Splita, Beograda, kao i svih dijelova Tuzlanskog kantona, ali i drugih dijelova Bosne i Hercegovine. I sama Aleksandra ističe kako je posebno ponosna na činjenicu da su, zahvaljujući njenoj muzici, mladi ljudi sklopili prijateljstva koja traju već dugi niz godina. Radujem se što vidim tu i moja poznata lica iz mog fanpage-a koji su i osnovali, zapravo Tuzla i osnovala,
moj fanpage koji sada već broji 400.000 pratilaca, dođu iz Beograda, se skupe sa svih krajeva na svim koncertima, Azra, Jeca, svi su mi tu, Emi, tako da najviše se radujem zbog njih, jer oni najviše i čekaju sve, a kad ćeš Bona Tuzlu? Kad ćeš, a sve super, kad ćeš u Tuzlu? Eto, sad smo i Tuzlu. Ja ću nego nikad pre, sad vidim sve drugačije. Šta mi ko može sve? Uz koncertne aktivnosti i rad u studiju, Aleksandra Radović veoma uspješno bavi se pedagoškim radom, radeći sa mladim, talentovanim pjevačima. Jedna od njih je i Iva Baničević, koja je danas nezaobilazni član Aleksandrinog benda na nastupima, a nekada je bila polaznica njenog pjevačkog studija. Uz Ivu, Aleksandru su na Tuzlanskom koncertu na sceni pratili izuzetni muzičari, predvođeni Goranom Kovačićem, jednim od najznačajnijih autora u svijetu pop muzike naših prostora, ali i tvorcem brojnih Aleksandrinih hitova. Na kraju dvosatnog koncertnog spektakla Aleksandra je publici obećala da će se ponovo družiti uskoro i da će svoje nove pjesme podijeliti i sa tuzlanskom publikom, čim novi CD ugleda svjetlo dana. Svevremenskom pjesmom kao So Moru Aleksandra se poklonila publici u tuzlanskom BKC-u, a sa scene je ispraćena dugotrajnim aplauzom. Tuzlanski koncert Aleksandre Radović nastavak je uspješne saradnje Bosanskog kulturnog centra i Tuzlanske agencije Zeus, koja je i ovoga puta tuzlanskoj publici poklonila muzički događaj za pamćenje. Thank you.